raspon petkom 9. Danas je petak 28. august 2015. godine. Proteklih 7 dana u političkom smislu je bilo veoma burno. Prvo, imali smo posljednji veoma buran politički vikend. Nakon razgovora SDA i HDZ uslijedili su veoma zapaženi razgovori HDZ-a i SNSD-a i HDZ-a i SBB-a. Zapravo bio je to jedan pokušaj HDZ-a da nam mala vrata uvuče u parlamentarne većine kako SNSD tako i SBB, što na državnom nivou, što na ostalim nivoima u federaciji. Naravno da je odgovor SDA bio veoma dobar i korektan, jer su otvorili širom vrata za sve one koji žele dobro ovoj zemlji, ovom narodu, da zajedno sa SDA-om ponesu određeni stepen odgovornosti za budućnost Bosne i Hercegovine i njenih građana. Naravno, da se to nije svidjelo političkim mešetarima iz HDZ-a koji prihvataju sve političke faktore i političke lidere koji uzimaju bošnjačke glasove, ali ne prihvataju nikog ko eventualno može da pridobije hrvatsko političko biće. Naprimjer, istjerali su DF iz parlamentarne većine kako u federaciji, tako i u nekim kantonima, a nakon toga ne žele ni da čuju o HDZ-u 90-ih. Znači, SDA je ipak širom otvorila vrata za sve, ali ne samo za one koji želi HDZ, jer je onako svojom komotnom političkom pozicijom na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini prave neformalne političke pogodbe sa onima koji ruše državu Bosnu i Hercegovinu. Zbog toga je, kažem, odgovor SDA bio veoma korektan. Možda nije adekvatno predstavljen javnosti na najbolji način, ali u svakom slučaju potez je bio veoma zapažen i hvale vrijedan. Druga stvar što se desila, znači, Hrvatska je na jedan neprincipijelan, nekomšijski način blokirala izvoz bosansko-hercegovačkog mlijeka u Europsku uniju, iako su to, kao što je poznato, početni pokušaj da se zapravo BH mljekari rehabilitiraju sa europskim tržištem, ali očigledno je da nekima iz Hrvatske ne odgovara da BH mlijeko ide na europsko tržište, jer zapravo Hrvatska pokušava da plasira svoje mlijeko na uštrb BH mljekara. Zbog toga, kažem, nije uopće korektan potez Republike Hrvatske prema Bosni i Hercegovini, obzirom na spoljno-trgovinsku razmjenu koju Bosna i Hercegovina i Hrvatska imaju, i sigurno je da će i Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa i Vijeće ministara, ali i mi u parlamentu ćemo itekako povesti računa o ovome što je Republika Hrvatska uradila prema Bosni i Hercegovini, jer zaustaviti izvoz BH mlijeka nije samo trenutan trošak za BH mljekare, nego je to zapravo znači i gubitak tržišta koje je veoma teško osvojiti u narednom periodu. Naravno da ćemo debelo analizirati spoljno-trgovinsku razmjenu sa Hrvatskom i sigurno je da će biti adekvatan odgovor Bosne i Hercegovine prema Republici Hrvatskoj zbog ovog poteza. I treća stvar, bilo je zasjedanje parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, odnosno njenog zastupničkog doma, na kojem je usvojena, odnosno primljena k znanju informacija o sigurnosti u Bosni i Hercegovini za 2014. godinu. Ona je takva kakva jest, naravno, to je zbir statističkih podataka, ali osjećaj sigurnosti ne može se mjeriti nikakvom statistikom, nego zapravo to je jedan individualni osjećaj svakog građana u Bosni i Hercegovini i sigurno je da se mora mnogo toga promijeniti, prvo u zakonodavnom smislu, da se daju veća ovlaštenja ministru sigurnosti, odnosno ministarstvu sigurnosti, u pogledu operativne nadležnosti spram svih policijskih struktura u Bosni i Hercegovini, ukoliko želimo iskreno da osjećaj sigurnosti svakog čovjeka u Bosni i Hercegovini bude pozitivan. Ukoliko ne, kao što imamo određene političke faktore koji ne žele čak ni informaciju o bilo kakvim pojavama u Bosni i Hercegovini dostave ministru, što je svakako apsurd, činiti odgovornim ministra sigurnosti za nešto za što nema nadležnosti, nije u najmanju ruku principijelno i korektno.
Zato je rasprava koja je bila u parlamentu iznjedrila dobrih prijedloga i ja se nadam u narednom periodu da će Ministarstvo sigurnosti predložiti izmjene i dopune onih zakona koji tretiraju ovu oblast. Također je juče na sjednici zastupničkog doma usvojen i dokument Europske agende koji je zapravo najvažniji politički dokument za ne samo za ovaj politički mandat vijeća ministara, nego zapravo sigurno za budućnost Bosne i Hercegovine, jer je on zapravo okvirni dokument šta to vijeće ministara i Bosne i Hercegovine treba u najkraćem mogućem roku uraditi da bi zapravo taj evropski put Bosne i Hercegovine bio deblokiran. Zbog toga je rasprava koja se desila u zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine zapravo jedna dobra osnova i dobar pokazatelj zapravo da Bosna i Hercegovina ima prilično ujednačene političke stavove kada su u pitanju svi politički faktori, kada je u pitanju evropski put Bosne i Hercegovine, i to je ono što ohrabruje. Zbog toga mogu da kažem da Bosna i Hercegovina ipak se pomjera sa mrtve tačke ka Evropskoj uniji i svakako to može doprinijeti jednom normalnijem životu u Bosni i Hercegovini u narednom periodu. Do sljedećeg petka želim vam svako dobro.